Iako je osnovana prije 61 godinu, Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije iz Prijedora još uvijek nema vlastite prostorije. Tokom svih ovih godina mijenjala je lokacije i uvijek su to bili improvizovani i neuslovni objekti za smještaj knjiga i ostalog bibliotečkog pribora. Trenutno je kao podstanar smještena u prostorijama Prijedorskog muzeja gdje se također suočava sa nedostatkom prostora za obavljanje bibliotečke djelatnosti. Sve je dotrajalo i sve je već, da kažem, prebukirano. Kada napravite snimke, vidjet ćete da u ove dvije prostorije koje se nalaze u prostoru zgrade muzeja su dva odjeljenja, odnosno četiri funkcije, da kažem. Računovodstvena je improvizirana, naš računovodstveni radnik radi u jednom improviziranom prostoru da ga odvojimo od dječjeg odjeljenja, odnosno od odjeljenja gdje se vrši inventarisanje knjiga. Znači ovdje gdje se nalazimo je dječje odjeljenje, dječja igraonica i mjesto bibliotekara koji vrši inventarisanje knjiga. Znači ovdje se četiri funkcije, pet obavljaju. Prostorija do nas je odjeljenje za odrasle, koje je opet prebukirano, tu se nalazi i dio naših obaveznog primjerka. Biblioteka ima bogat knjižni fond, ali je do mnogih aktuelnih naslova skoro nemoguće doći. Brojna literatura je smještena u prostorijama Srpskog kulturno-umjetničkog društva dr. Mladen Stojanović i u Prijedorskoj ekonomskoj školi. Nekoliko hiljada naslova knjiga nedostupno je čitaocima i to je prema riječima naše sagovornice zločin nad knjigama. Ta dva depoa nalazi se, ja mogu sad samo procijeniti, jer još uvijek nije popisano, negdje sigurno oko 15.000 naslova i to aktuelnih naslova. Naslova koji bi trebali sad i visokoobrazovnim i studentima i srednjoškolcima, jer tu su i udžbenici. Tu su znači sve one publikacije, knjige koje se štampaju na teritoriju Republike Srpske do kojih dolazi naša nacionalna biblioteka i koju mi kao matična preuzimamo. Nažalost, još uvijek nije sve obrađeno jer ne možemo stići, jako nas je malo zaposlenih. Na obradi rade dva čovjeka obaveznog primjerka, ali veoma sporo ide, to su dva zaposlena u našem trećem prostoru, to je gradska čitaonica i tu se vrši obrada tog obaveznog primjerka koji naši čitaoci mogu da vide toliko koliko traje jedna obrada. U Ministarstvu prosvjete i kulture Republike Srpske upoznati su sa ovim problemom. Međutim, tvrde da je opština Prijedor kao osnivač biblioteke dužna i da obezbjedi sve potrebne uslove za funkcionisanje ove kulturne ustanove. Oni su zaduženi da obezbjede prostor, da obezbjede kadar i da obezbjede materijalne troškove i troškove režijske koje je jedna takva ustanova, javna ustanova, treba da ima da bi funkcionisala normalno. Kada je u pitanju biblioteka, matična biblioteka Prijedor, mi smo upoznati sa problemom smještaja njenim. Međutim, ministarstvo kao ministarstvo obezbjeđuje, Ministarstvo prosvjete i kulture obezbjeđuje plate i sve druge troškove koje radnici biblioteke zaposleni ostvaruju putem radnog odnosa. Dakle, opština prije svega treba da odredi lokaciju gdje bi se gradio novi objekat za biblioteku u Prijedoru, a onda sa tim projektom može konkurisati za dobijanje dodatnih sredstava od Vlade Republike Srpske. Ako ne postoje dovoljna sredstva u opštini, biblioteka konkuriše na fondove Republike Srpske koje Vlada ima posebno za tu namjenu. Naravno, svi projekti koji konkurišu za te fondove prolaze određenu proceduru. Dakle, konkurs se raspisuje jednom godišnje i oni se, određena komisija u skladu sa kriterijima, prioritetima i sredstvima sa kojima raspolaže, razmatra pristigle projekte i sufinansira. Dakle, dijelom sufinansira izgradnju izgradnju objekta ili adaptaciju ili eventualno opremanje nekih novih prostora. U lokalnoj zajednici tvrde da su nekoliko puta pokušavali da riješe problem nedostatka ili bolje reći nepostojanja prostorija za Narodnu biblioteku u Prijedoru. Međutim, problem su financijska sredstva koja opština ne može izdvojiti za ovu namjenu. Građani su upoznati da je opština Prijedor u potpunosti isfinansirala gradsku čitaonicu,
Znači, mi smo s tim prostorom pokušali da neki način olakšamo rad biblioteke, to je bilo znači 2008. godine, od prostora i namještaja. Što se tiče novog prostora za gradsku biblioteku, opština Prijedor je uradila idejni projekat, čak i lokaciju, znači na kojoj bi se gradio novi multimedijalni centar, znači to ne bi bila samo biblioteka, nego bi bio i prostor za mlade i za sve druge aktivnosti koje bi u sklopu tog objekta mogli da se održavaju jedne velike sale. Međutim, opština Prijedor kao lokalna zajednica ne može sama to da uradi, jer to su izuzetno velika materijalna sredstva. Mi smo taj projekat poslali u Ministarstvo prosvete i kulture i zaista pokušamo zajednički da riješimo taj prostor, ali vi znate da su ovo godine u koje smo ušli zaista krizne i takve investicije tog obima će morati da sačekaju jedan vremenski period. Direktorica biblioteke izrazila je nadu da će i opština, a i ministarstvo imati više razumijevanja za ovaj problem koji traje već decenijama, te da će biblioteka u Prijedoru konačno dobiti vlastite prostorije. Dok se to ne desi, radnicima i rukovodstvu biblioteke ne preostaje ništa drugo nego da se i dalje snalaze za prostorije gdje bi se mogla držati brojna literatura. Ljubitelji knjige morat će se, po svemu sudeći, do nekih boljih vremena zadovoljiti onim naslovima knjiga koji mogu stati u prostorije Prijedorskog muzeja koje su na raspolaganju Narodnoj biblioteci Ćirilo i Metodije.